Poštovani gledaoci, ovo je emisija Crnogorske teme koja je posvećena identitetskim pitanjima. Govorimo o jeziku, Njegošu i crnogorskoj samosvijesti, a moj gost je književnik Branko Banjević, urednik u Grafičkom zavodu Pobjedi i Matici Crnogorskoj. Gospodine Banjeviću, u priči o crnogorskom identitetu, što izdvajate kao posebna pitanja? Pa identitet svakog naroda predstavlja njegovo kulturno biće. Kulturno biće je jezik, kultura u užem smislu, kultura u širem smislu, istorijski put njegov od kojeg je zavisila kultura. To je identitetsko pitanje, to je biće svakog naroda, kultura njegova, njegov istorijski put, jezik naroda, umjetnost, naravno, kao suština kulture, to čini biće naroda. A samo svijest o tom biću, to je moć naroda da u svakom trenutku procjenjuje sebe, da zna šta mu je istorijski interes, da razumije vrijeme u kome živi. Pomenuli ste jezik. Još u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji ukazivali ste na nepravde prema crnogorskom jeziku. Vidite, svaki unitarni sistem koji želi da se stvara jedno, od raznih naroda jedan narod, od raznih jezika jedan narod, on se ogrešuje se istorijsku istinu, ogrešuje se, ako se radi o jeziku, o jeziku, lingvističkoj istini. Kod nas konkretno, kad je riječ o štokavskim jezikom govore Crnogorci, Srbi, Hrvati i Bosanci. Taj štokavski ima svoj ekavski, ijekavski i ikavski. To je jedan jezik u lingvističkom smislu. Dakle, lingvistička osnova je jedna s tim što u fonetskom smislu crnogorski jezik ima i dvije foneme više, odnosno dva glasa više nego, ili tri nego ostali jezici. To ne narušava to jedinstvo jezičko, gramatičko, lingvističko jedinstvo jezika, ali to jedinstvo omogućava da svaki narod u tu zajedničku osnovu unosi sebe. Šta to znači? Unosi svoje iskustvo istorijsko. Ta lingvistička osnova zajednička, to možemo uslovno reći da je to neka sinhronijska ravan lingvistička od koje kreće taj put istorijski, ta dijahronija istorijska i svaki narod ima svoj put kroz istoriju i taj put se ogleda u jeziku. U lingvističkom smislu, smislu konstrukcije unutra i u raznim drugim elementima lingvističkim. Dakle, jezik izražava i pokazuje put svakoga naroda konačno u svoje biće. Dakle, izgradnju bića svakog naroda pokazuje njegov jezik. I sad, ta unitarna lingvistika koja je željela da se stvori jedan vještački jezik, ona poništava lingvističku istinu o jeziku, dakle poništava ono bitno lingvističko svojstvo koje imaju jezici naši, koji su nastali na zajedničkoj osnovi. To je sreća za narode štokavske, dakle za Crnogorce, Srbe, Hrvate i Bosance, što imaju tu zajedničku osnovu jer se lakše razumiju. A ta zajednička osnova, isto tako, kad se duboko lingvistički istraži, pokazuje taj put, pokazuje suštinu te posebnosti svakog od naroda. Jer jezik je, sve se drži. U jeziku je sve, to su živi stratumi u jeziku u kojima je sve sačuvano. Istorijski put naroda, njegove sve osobine naroda jezik čuva. Jezik je, bez jezika, ako uzmete jezik narodu, naroda nestaje. Što to sve potvrđuje autohtonost crnogorskog jezika? Pa, crnogorski jezik, znate, od
od najstarijih pisanih spomenika, ljetopisa Popova Dukljanina. Ljetopis, sami autor ljetopisa Popova Dukljanina kaže da je on to preveo, da je to preveo na latinski, da ga je napisao na dukljanskom, na crnogorskom jeziku. Sam je to, dakle, to, on je benediktinac bio. Benediktinci su red crkveni koji je propovijedao hrišćanstvo na narodnom jeziku. I taj pop Dukljanin je bio sigurno druga generacija ili treća benediktinaca i on je na narodnom jeziku napisao to. Znači, on kaže da postoji literatura na tom narodnom jeziku. E čiji je to jezik narodni, dukljanski jezik? Jezik se ne može prenositi od nekuda. Ima, naravno, da i narodi prihvate tuđe jezike, ali to je nešto drugo. To je nešto drugo. Dakle, na dukljanskom jeziku, na crnogorskom jeziku, nastao je ljetopis Popa Dukljanina. Prije ljetopisa Popa Dukljanina u 11. vijeku nastala je legenda o Vladimiri Kosarini na dukljanskom jeziku. Kroz dokumenta sačuvana u srednjem vijeku može se pratiti taj jezik. Može se pratiti kroz narodnu literaturu koja je zapisana i sačuvana. Može se pratiti kroz dokumente raznih vrsta, jer je to jezik, taj crnogorski jezik, dukljanski jezik, zetski jezik bio je u neprekidnoj upotrebi, da je živi komunikacijski medij bio. I jednostavno on se gradio i on je vrlo bogat, je svoj bogatstvo uticaja kroz koje je zetska država prolazila. Svi odnosi istorijski koji su bili nekad išli u prilog stanju kulturnom i političkom u Zeti, nekad protiv kulturnog interesa Zete, ali sve je to u jeziku sačuvano. Dakle, narodni jezik koji koristi Sveti Petar Cetinski dokaz je da Vuk nije uveo književni jezik u Crnu Goru, nego smo ga mi imali ranije, a dokaze o tome imamo i kod Nenadića koji kaže, piši kao što govoriš. Pa Vuk govori, jasno, Vuk je prešao u Srbiju. U Srbiju je prešla velika populacija crnogoraca. Posle 690. do 50. Srbija opuštila bila zemlja. Oni su prešli u Mađarsku. To je da ne govorim sad zašto je to bilo, vi to znate. Tamo je bio kad su austrijska vojska došla do Skoplja sa generalom Pikolominijem, pa se povukla. I onda je stanovništvo Srbije u strahu od represalija s njima prešlo i oni su došli do Budimpešte, do Mađarsku, od njih je formirana vojna krajina. I Vuk je to stanovništvo koje je prešlo, to je uglavnom bilo stanovništvo Nišičkog kraja, 8000 otprilike je prešlo u Šumadiju i iz drugih krajeva samo se mogli kretati slobodni ljudi, ne kmetovi. I Vuk je prenosio, borio se za taj jezik, da to postane zvanični jezik u Srbiji. Pomenuli smo tu kruporekost, kako vi volite da kažete, kod Petra I. Koje su sve to nacionalne posebnosti koje iščitavamo u poslanicama kao i literaturi prije, a i kasnije? Pa to je složeno pitanje, na to mogu da, to nauka složena, naučne discipline na to odgovaraju, ali jedno treba znati. Crnogorci su bili slobodan narod. Sveti Petar kaže Crnogorcima, vi ste jedini voljni i slobodni narod na svijetu. To zapamtite, dok to imate, imate sve. Kad to izgubite, sve ste izgubili. Niko neće da tumači te riječi Svetog Petra. To je ključ za crnogorsku istoriju. Šta govori on? On kaže da su Crnogorci voljni, to znači nezavisni, i slobodni ljudi. U građanskom smislu slobodni ljudi, nisu kmetovi. Dakle, Crnogorci su bili slobodni ljudi. Crnogorac kao slobodan čovjek. Evropa je tada bila zemlja feudalnog sistema, gdje postoje društvene klase i zna se šta je karakteristika feudalnog sistema. Crna Gora u Crnoj Gori nema feudalnog sistema, ima razlika imovinskih, ima odnosa, ekonomskih, ali Crnogorci su svi slobodni ljudi, oni mogu da se kreću, oni imaju svoju zemlju, svoje imanja, oni su slobodni ljudi i oni su izgradili etički sistem, moralni sistem. To je zakon čojstva i junaštva. Taj moralni sistem je bio mjera po kojoj su Crnogorci živjeli. To je, zna se šta je morao čovjek ispunjava. Mora biti častan čovjek, mora biti hrabar čovjek,
za odbranu svoje zemlje i svoje porodice, mora biti pošten čovjek, to znači nikome zlo ne činiti, pomagati svakoga, mora biti u svakom pogledu čestit čovjek, mora biti ličnost najvišega reda moralnoga. To je crnogorsko vaspitanje, to je crnogorska tradicija. I u tom smislu ta tradicija, taj moralni sistem koji je živi u svakom čovjeku, u svakoj Crnogorki, u svakoj ženi, i žene su ga i prenosile vaspitavajući djecu, uticao je na jezik, na estetiku crnogorsku i on je širio Crnogorcu kao takvi, kao moralni ljudi, slobodni ljudi bili poznati u Evropi i Crnogorce su tada obožavali, slavili čak i njemački naučnici, češki, ruski i ostali, Tennyson i ostali, mnogi su pisali pjesme o Crnoj Gori. I to je, dakle, to je ono što čini i osnovnu karakteristiku jezika Svetog Petra, osnovnu karakteristiku društvenog sistema koji su Crnogorci izgrađivali. Vi danas čujete da hoćemo suživot, suživot je bila osobina Crnogoraca. Sveti Petar kaže u prvoj poslanici Crnogorac, vrata naše slobode su otvorena za svakoga ko želi da bude slobodan čovjek. Crnogorac koji pokuša da zatvori ta vrata nije dostojan Crne Gore, niti je dostojan da se zove Crnogorac. Dakle, Crnogorci su bili, kod Crnogoraca su se moralno ljudi mjerili. Ko je častan čovjek, taj ti je prijatelj. Ko je nečastan čovjek, ako ti je brat, on ti nije prijatelj. Jednostavno, taj moralni sistem je bio odlučujući, moralno mjerilo. Kod Crnogoraca je bilo odlučujuće, ono se vidi u jeziku, ono se vidi u zakonima, ono se vidi u odnosu u svemu što je stvorila crnogorska kultura, živi taj moralni sistem. Kao osnovna karakteristika crnogorskog čovjeka, crnogorske istorije i svih naših vrijednosti. U toj borbi neprestano nije bilo puno vremena za obrazovanje, za religiju, ali jeste za usmena predanja. Što je to što je sačuvalo kolektivnu svijest, duh naroda? Stalno čujete, pa mi smo malobrojni, mi smo šačica, ne zavisi vrijednost od broja. 40.000 je bilo Atinjana, slobodnih ljudi. Atinjana bilo je više još sa ovih koji su bili poluslobodni, polu. Ali Atinjana je bilo 40.000, Persijanac je bio 1.000.000. Pa su Atinjani izgradili sistem vrijednosti koji ovi nisu izgradili. Ta mala populacija atinska je stvorila pojam o slobodi. Do tada nema pojma o slobodi, nema pojma o ličnosti ljudskoj, nema pojma o odgovornosti ljudskoj, a bez ličnosti nema odgovornosti. E, Atinjani su ta mala populacija, odnosno na tadašnje velike populacije koje su je napadale, izgradila je ono što je osnova evropske civilizacije. Oni su stvorili veliku filozofiju, stvorili su nauku, stvorili su pojam o slobodnom čovjeku, o slobodi, odgovornosti, tako da je taj svijet atinski, grčki i njegova literatura i moralni sistem na nekakav način nevjerovatan živio je nekim dimenzijama u klasičnoj Crnoj Gori. Tako da je Crna Gora Njegošu i nama je grčka kultura bila vrlo bliska. Vrlo bliska je bila grčka kultura Njegošu i nama i taj čovjek slobodni, taj pojam o slobodi u Crnoj Gori je živ. Isto tako u maloj populaciji, odnosno na druge, ko što je bila Grčka, Crna Gora je mali prostor, prostor sužavan sa svih strana, velika carstva napadaju Crnu Goru, što je prirodno, Venecija napada Crnu Goru, a kasnije Austrija, Otomanski imperija, svi napadaju Crnu Goru. Hoće svak da je prirodno da pokori sve što je oko njega. To je prirodno. I Crnogorci su sad u tom otporu prema svima branili svoju slobodu, izgradili svoj sistem, potpuno ga dogradili. To se može, ti ljudi koji se bave moralom, koji se bave iz tog moralnog aspekta, koji posmatru istoriju, oni to uočavaju. Napisano je nekoliko divnih knjiga o moralu crnogorskom, o tim osobinama. To nije nikakav romantizacija Crne Gore. Jer vidite, ako nešto opstane, znate vi šta je Otomansko carstvo? Otomansko carstvo je moćno carstvo, došlo do Budimpešte, pokorilo Evropu. Ono ide, opire mu se Crna Gora.
Venecija je moćna mediteranska sila, operuje se Crna Gora. Austro-Ugarska je moćna sila, operuje se Crna Gora. I živi na tom sukobu. Dakle, a sad kada se mala šačica ljudi, pa nije to bila šačica ljudi. To je onaj kremen, to je onaj ljudski kremen moralni koji je, iz kojeg je oganj vrcao, poetski i ostali koji brani, koji se brani ne da na sebe. Crna Gora je bila vatra koncentrisana, moralna vatra, moralni oganj. Iz tog moralnog ognja izašli su te varnice duhovne i duševne su izlazile i iz čovjek koji je potlačen, čovjek koji pristane da bude rob, iz njega ništa ne može izaći. Čovjek koji ne pristaje da bude rob, čovjek koji hoće da ostane, da bude slobodan čovjek, hoće da bude ono što je, iz njega mogu da, iz njega izlaze vrijednosti i lijepe i patnja i lijepe i vrijednosti kao tragične vrijednosti i vrijednosti kao neke radosnije vrijednosti, ali dakle čovjek mora biti ono što je. Čovjek mora biti kao čovjek, kao ličnost ono što je. Bez ličnosti nema odgovornosti. Nema kolektivne odgovornosti, to sad kad političar će da zlopotrebe nešto i da kažu istinu, to je tačno, kolektivne odgovornosti nema. Postoje druge vrste, postoji kolektivna odgovornost, pristajanje kolektiva da ga vode ludačke ideje i tako. To je druga vrsta odgovornosti. Ali odgovornost je stvar ličnosti. I svako društvo koje je sazdano na savezu slobodnih ljudi, znači ličnosti, ono ima odgovornost u čovjeku. Za ono što čini, za ono što treba da čini, on snosi odgovornost. On tačno zna, Crnogorac kad se ogriješi o te vrijednosti koje je obavezan da brani, on zna za svoju grešku, on zna gdje mu je, kakva mu je greška, on zna kakva mu je krivica. To je sve izmjereno u moralnom sistemu vrijednostnom. Kad napravi dobro djelo, tačno zna što je napravio i o tome će drugi da govore. On ne treba da govori o tome, ne da se fali. Ipak ostajalo je prostora za ruiniranje, devalviranje nacionalnih vrijednosti tuđim interesima, tuđim ideologijama. Kako se to događalo samosvjesnim Crnogorcima? Pa to je proces dvostruk uvijek. Uvijek je to dvostruk proces. U Crnoj Gori uvijek nije većina ljudi koji mogu da brane taj sistem u sebi. To je teško. Teško je biti čovjek, kažu. To je vrlo teško biti čovjek. Neko je rekao, pitali se, ne znam ko je od ovih zapisano je, kako je to, da sam znao kako je to teško, sinku, to ne bih ulagao. Starca, pitao se, naravno, šali. Ali biti čovjek, to nije lako, to je vrlo teško, to je krajnja odgovornost. Biti u svakom momentu čovjek i ispunjavati te ljudske norme. Ne ogriješiti se, ne naniti zlo drugome, ne ubiti, ne opljačkati, ne ukrasti, ne ogovarati, sve su to. To sve u čovjeku živi, moralno čovjek, to nije lako. I oni ljudi koji to ne mogu da izdrže, oni su se osipali. Oni su se osipali. Neko da bi sačuvao porodicu, neko da bi se, neko iznevjerito jer ne može, neko. To su razne okolnosti istorijske koje su primoravale ljude da se odbijaju od tog bića, da ostupaju od njega. Dakle, da, ali u konačnom Crna Gora je opstala, taj sistem je opstao i to je najveći fakat na koji danas treba da računamo i koji objašnjava naš postanak i naš ostanak i opstanak ovdje na oblu. Rekli ste da je upravo snaga jezika koji je ostao neporobljen tokom jedne okupacije 30. godina 20. vijeka ne samo izvela crnogorski narod tamo gdje mu je postavila tamo gdje mu je mjesto, nego smo čak imali jedan umjetnički preporod. Pa to je isto za između dva rata. 18. godina je tragična godina. Tragičan je Prvi svjetski rat, tragični su Balkanski ratovi. Tu se crnogorska spoljna politika nije dobro snašla i mislim da nije dobro vodila interese Crne, da nije dobro zastupali interese Crne Gore. Mislim da je padala pod utjecaj jedne spoljne politike i njenog interesa na Balkanu. To je Crnogorce koštalo stravične pogibije u Balkanskim ratovima, prvom i drugom svjetskom ratu, između dva rata. To je nevjerovatan broj poginulih. To je procentualno nešto užasno. To bi ispalo kao da pogine
80 miliona nekog brojnog naroda. Toliko je Crnogoraca nastradalo. Ali tada, 18. godine, kad su te ideje, evropski ideo podjeli interesnih zona na Balkanu, kad je Crna Gora otpisana i sa istoka i sa zapada, jer su to bili interesi, da vam sad ne govorim o tome, da Crne Gore nema, trebalo je pokoriti taj prostor, trebalo je njime vladati, taj slobodni čovjek ne da da se tako vlada ovim prostorom i tog slobodnog čovjeka je trebalo uništiti njegovu zajednicu, njegovu državu, njegovo mjesto opstanka i oni su to uspjeli po dogovoru, velike sile su to učinile, ali crnogorska literatura, koja je najdublja svijest crnogorskog naroda, između dva rata je progovorila. Vi imate velike pjesnike oko 25. 30. godina, velike crnogorske pjesnike, velike crnogorske slikare. I ta umjetnost crnogorska je izrazila to biće i pokazala neuništivost crnogorskog bića. Pokazala da se i tako, kad države nema, kad je uništena država, da se to biće brani na najsuštinskiji način vrhovnim umjetničkim rezultatom. I taj rezultat povezuje Crnu Goru sa modernim svjetskim tekovinama. I nas je u stvari ta međuratna naša literatura, međuratna crnogorska umjetnost je nastavak naše suštine istorijske, nastavak Njegoševe poetike, nastavak moralne poetike Svetog Petra i Marka Miljanova, nastavak svega onoga što je stvorila vrijedno crnogorska istorija. Nastavak je i dinastije Crnojevića. Oni Naravno. Su također predstavljali jednu kulturnu novinu, renesansu u Crnoj Gori. I kako mi sad, kako bi trebalo da sve te tekovine koje imamo prenesemo za budućnost? Na koji način da ih sačuvamo? Koji su to izazovi? Staro crnogorsko društvo imalo je nevjerovatan vaspitni sistem. Taj vaspitni sistem je, osnova tog vaspitnog sistema bila je porodica. A u porodici žena, majka, koja je djecu učila vrijednostima. I postojale su forme, naravno, skupovi, Crnogorac nije bio sam, Crnogorac je uvijek zaštićen bio od komšije, od sela, Crnogorci nisu bili usamljenici, nego taj život, društveni život se odvijao na svakom selu, u svakom mjestu, na neki način organizovano. Skupljali su se svake, ne znam, nedjeljno, jednom ili dva puta u nekoj kući, i tu su se prenosilo nasljeđe, pričale priče, djeci pričalo i odrasma, pjevale pjesme junacima i tako se održavao taj kontinuitet vaspitni u crnogorskom društvu. I tu su se djeca učila od kad su bili mali onome što je najvrijednije i stvarali su taj ideal slobodnog čovjeka u sebi. Naravno, kad je došao školski sistem je prihvatio tuđe vrijednosti, tuđe programe. Iz naših školskih sistema je dugo bila izbrisana ta vrijednost naših historijskih kontinuiteta, ali vidite, ona je opstala. Opstala ne bi bilo naše umjetnosti da ona nije opstala. To je pa, nema je zvanično suštinski ima. Tako da je svijest o našem nasljeđu, o vrijednostima Crne Gore je živjela na tradicionalni način i dostigla je opet u našoj umjetnosti međuratnoj vrh, koji znači kontinuitet u svakom pogledu crnogorske istorije, crnogorske umjetnosti, crnogorske kulture, crnogorskog bića, crnogorske samosvijesti. Ovo je godina Njegoša. Rekli ste da gotovo i ne bi trebalo pričati nakon onog što je on napisao u svojoj biljardi, dakle nakon Luče i Gorskog vijenca. Ovim što smo do sada govorili, ukazali smo na to da on nije samonikla pojava kako se često htjelo reći. Pa vidite, sve je kontinuitet u kulturi i umjetnosti, sve je kontinuitet. Ali nema kontinuiteta bez tih samoniklosti, bez tih genijalnih ljudi. Genijalnost sintetiše vrijednosti i genijalnost stvara, otvara mogućnost za nove tokove, nove vrijednosti, nove kontinuitete. Njegoševo djelo sintetiše sve vrijednosti crnogorskog društva, sve vrijednosti crnogorskog jezika, sve vrijednosti ukupne koje je Crna Gora izgradila
za 1000 godina postojanja kao slobodni i nezavisni svijet. Njegoš je ona tačka u kojoj se sve to sažima. Ali Njegoš pokazuje da samo velika kultura, veliki narod mogu stvoriti imati takvog pjesnika. To znači Crnogorci nisu mali narod. Crnogorci jesu malobrojan, zahvaljujući historijskim okolnostima, ali Crnogorce pokazuju kao velika tradicija, velika etička, jezička i moralna kultura koja je mogla da se iskaže takvim genijalnim dijelom kao što je Njegoševo. Njegoš zaista sve sintetiše. Njegoš je apsolut poetski, a Njegoš je apsolut crnogorski. Jer on je na neki način Crna Gora je neuništiva, jer ima Njegoša. Ništa se ne može izgubiti. Ima Njegoša, ima jezik svoj. Taj jezik je u Njegošu. Svi slojevi su u Njegošu. I kogod pokušava da Crnu Goru zataška, da je nema, ne može je zataškati, jer objašnjavajući Njegoša mora da objasni Crnu Goru. Dakle, da bi se pristupilo Njegošu, mora se proći kroz Crnu Goru, kroz njen istoriju vrijednosti, da bi se došlo do Njegoša. Eto, to je, Njegoš obezbjeđuje Crnoj Gori postojanje, jer nauka koja bude u budućnosti pristupala Njegošu iz svih uglova, ona će morati potpuno da osvijetli Crnu Goru i da se osloni na sve naše vrijednosti istorijske, da se osloni na kontinuitete, da bi Njegoša objasnila. I hoće li tada nestati zloupotrebe Njegoša? Ama Njegoša, vidite, zloupotrebe Njegoša, ne. Dok uvijek bude tuđih interesa, dok uvijek bude zloupotrebljavat će se. Oni Njegoša zloupotrebaju na razne načine. Ali danas jedna zloupotreba prosto je nevjerovatna. Njegoša proglašavaju za antimuslimanskog pjesnika. Što je najveća, vidite, Njegoš je rekao, nema sreće u narodu kojim kapa rukovodi crna. A Njegoš je crna kapa, dakle, lice svješteno. Njegoš se ne može sniziti na taj nivo odnosa. Njegoš vidi svijet koji je dan, koje jedno složeno vrenje, koje jedno drugo poništava, gdje je svak jednak na neki način. I nema pjesnika koji je odu islamu stvorio kao Njegoš. A s druge strane, nema pjesnika koji je osudio hrišćansku civilizaciju slikom Venecije kao Njegoš. Njegoš je kao genijalan pjesnik, Njegoš je vidio ono što je tek moderna literatura, evropska sa Kafkom i ostalima, koji su tvorci apsurda i svega, vidio Veneciju. Pa Njegoš se sve to slikajući Veneciju preko riječi Draška koji se vrati iz metaka, Njegoš je, to nema evropska literatura, to svijet nema. A šta je Njegoš time, kako je vidio? Vidio je jer je bio Crnogorac slobodni čovjek koji cijeni ljude, koji ne cijeni ljude po vjeri, ne cijeni ljude, nego cijeni ljude po odnosu, kakav je odnos prema čovjeku. Dakle, vidio je mučitelje, da oni muče ljude tamo svoje, muče ih na tim lađama, muče ih po tamnicama i on je bio zgrožen. Kako mučite čovjeka? Koga muči ta hrišćanska civilizacija najrazvijenija? Prema tome, Njegoš je pripadao moralnosti, pripadao je moralnom, onom vrhovnom moralnom načelu slobodnog čovjeka, koje nikome ne oprašta. Ni hrišćanskoj civilizaciji, ni islamskoj, ni ne znam koje, ako se ogrešuju te principe. A Njegoš nije napadao sa tih pozicija ni islam, ni hrišćanstvo, nego sa pozicija slobodnog čovjeka i odgovornosti slobodnog čovjeka za ono što čini. Velika odgovornost je i prenošenje znanja. To je dakle posebna misija. Kojeg profila bi trebalo da budu ljudi koji uče našu djecu svemu ovome o čemu govorimo? Ako je u pitanju literatura, moje iskustvo kao lično moje iskustvo mora se znati na pamet. Literatura, poezija se mora znati na pamet. Poezija se ne znati na pamet mehanički, poezija se mora živjeti. Poezijom se mora živjeti da bi razumio to. Sad,
da bi razumio njegoš, znati njegoša na pamet, to je znati svoj jezik, znati njegovu lapidarnost, osjećati njegove slojeve, njegovu vibrantnost za da se sve kaže, njegovu moć da sve saopšti. Dakle, mora se to znati na pamet, mora se to govoriti i moraju se generacije učiti kako se govori, šta se govori i jednostavno mora se, djeca moraju, mislim, ne svi, ne treba tu ići da svak nauči njegoš. Nauči ga neko u mjeri koja mu treba. Ne treba to ono vaspitanje da svi moramo završiti škole. Zašto? Onaj čovjek koji završi neki zanat, on može isto biti koristan društveno, ako mu je to vokacija i biti umjetnik u svom zanatu. Nema, mislim, taj je, mora biti vaspitni sistem, vrlo složen, vrlo efikasan, vrlo modern, sistem koji ne muči djecu, nego se prilagođava potrebama djece i traži način da ih saopšti svoje vrijednosti, svjetske vrijednosti. To mora biti fleksibilan sistem. Školski sistem je nešto bez čega, moderni školski sistem je nešto što omogućava Crnoj Gori da ide naprijed. Bez tog sistema Crna Gora će dugo ramati i neće moći da se uklopi u svijet. Teško će se moći uklopiti. Kako ocjenjujete, dakle, sve ovo što se sada događa u odnosu na predreferendumsko stanje? Stanje u kulturi, u prosvjeti, ovo o čemu govorimo. Znate, ja imam zahtjeve velike, ja nikad nisam zadovoljen. Ni s čim, što, ni sam što stvorim, ni što drugi, ni stanje. Ja sam vrlo kritičan kad je to u pitanju. Ali kad čovjek generalno gleda, Crna Gora nikad nije bila u povoljnijoj poziciji nego što je danas. Mi imamo svoju državu, imamo svoje institucije, imamo slobodne veze sa svijetom. E sad, šta treba raditi? Treba najpametniji u raznim oblastima da se mobilišu, da u svim oblastima oni najpametniji, najkreativniji, da govore o tome i da utiču na to kako treba da se razvijaju te oblasti. I to će Crnoj Gori pomoći da brže ide. Mislim da Crna Gora ne smije birokratizovati. Crna Gora mora imati na neki način originalan sistem. Crna Gora ne smije da bude stranački zagrižena, da gleda na partitokratski sistem, to se kaže danas moderno, naravno ne treba biti omogućavati ljudima koji će da ruše Crnu Goru. Da mogu da je ruše legalno. Tu treba odgovornost da postoji kod ljudi, ali ljudi koji žele dobro Crnoj Gori, ne kao samo nacionalno crnogorskoj Crnoj Gori, nego Crnoj Gori građanskoj, u kojoj su svi ljudi slobodni, bilo bez obzira na vjeru, na naciju i ljubav tu prema toj Crnoj Gori, građanskoj, slobodnoj, koja omogućava svim ljudima da se razviju, da svoje sposobnosti ostvare u toj, tim ljudima, treba omogućiti svim tim ljudima koji hoće to, takav odnos da imaju prema Crnoj Gori, da na neki način doprinesu svojim oblastima, da se Crna Gora koncipira svaku oblast na najbolji mogući način. Od poljoprivrede pa dalje. U toj Evropi kojoj težimo, o kojoj govorite, zbog koje je i značajno sve ovo što radimo, da se sačuva i prenese, smatrate li da će identitetska pitanja postati manje važna ili će se ipak čuvati neke nacionalne posebnosti? Pa Evropa nije unitaran svijet, on je uravnilovka. Evropa je različita. Šta je Evropa? Evropa je na neki način ono čemu je težio Crnogorac uvijek. Evropa je zajednica slobodnih ljudi, zajednica slobodnih naroda, zajednica naroda koji imaju svoje interese. I ti interesi svih naroda, svih regiona, treba se konstituirati na jedan način modern u Evropi. Ta shvatanje Evrope, da to bude Njemačka ili Francuska ili Španska ili ne znam čija, Engleska, ili, to je potpuno pogrešno. Takva Evropa ne može da opstane. Takva Evropa, unitarna Evropa, koja bi nivelisala Evropu i koja bi poništila vrijednosti nacionalne i ostale, takva Evropa ne može da opstane. Nikako. I mi ne idemo takvoj Evropi, ja se nadam, nego u Evropi slobodnih naroda i slobodnih ljudi. Evropa je kolijevka ove bar civilizacije naše i ta kolijevka naše civilizacije treba da služi kao primjer svijetu upravo time
što će poštovati svaki narod, omogućiti mu da razvija svoje vrijednosti. Jer zamislite tu tugu kad bi sva govorio u Evropi jednim jezikom. Kad bi sve isto bilo. To je bilo dosada jedna. Evropa je i cijeli svijet je takav, različitost, jedinstvo različitosti, ljepota različitosti, a ne dosada jednoga, dosada unificiranoga nečega. Tako da, mislim da i Evropa se gradi. Sigurno takve tendencije postoje i u Evropi, da se Evropa niveliše, da se to poni, ali mislim da takva Evropa nema šansu. Takva Evropa nema šansu. Evropa kao razvijeni prostor, razvijeni kontinent koji može služiti za primjer svijetu, ona mora poštovati i nacionalne vrijednosti, i nacionalne osobenosti, i razvijati odgovornost, razvijati slobodnog čovjeka. Gospodine Banjeviću, hvala vam na razgovor. Hvala i vama. Oprostite što sam ponegdje bio opširan, ponegdje o ovim temama se može govoriti. Bilo je primjeren. Mnogo.